Ekipa televizije Visoko boravila je u posjeti udruženju Bošnjaka u Izmiru. Izmir je grad i luka na obali Egejskog mora. Glavna je turska izvozna luka, a treći po veličini grad u Turskoj. Domaćini ekipi televizije Visoko bili su predsjednik i članovi udruženja Bošnjaka. Posjeta je bila prilika da upoznamo život ljudi sa ovih prostora čiji su preci davno došli u Tursku, da upoznamo njihovu povezanost sa maticom. Običaje, tradiciju u kućama, proslave, druženja, sve smo to vidjeli na terenu. Tokom posjete upoznali smo i biznismene koji bi rado ulagali u Bosnu i Hercegovinu i Visoko. Turizam je važna djelatnost u Izmiru i ovaj grad je industrijsko središte Turske. Iz Izmira donosimo i ekskluzivni intervju sa njegovom ekscelencijom, počasnim konzulom Bosne i Hercegovine u Republici Turskoj, Ahmetom Kemalom Bajsakom. Pričali smo o svemu i o Visokom posebno. Bili smo i u selu Bošnjačkom, Halil Bejli, udaljenom oko 56 km od Izmira. Osnovano je 1873. godine. Tu žive samo Bošnjaci iz Foče, Trebinja, Mostara. Prisustvovali smo Bošnjačkom mevludu u Izmiru. Bili u susjednom gradu Češme i tamo pronašli naše ljude, pričali na bosanskom. Tokom boravka okom kamere zabilježili smo priče koje ostavljaju bez daha. Pričali smo sa 90-godišnjacima, sa mladima, upoznali ženu koja tradicionalno ide na marš mira u Srebrenicu zajedno sa sinom. Pred našim kamerama se smijalo, prisjećalo, plakalo i od tuge i od sreće. Uskoro u našem programu gledajte televizijske izmirsko-bosanske priče. Intervjue zahvaljujemo svima koji su na bilo koji način pomogli ovo putovanje i nastajanje bezvremenskih toplih ljudskih priča, ali i pomogli ostvarivanju jakih veza Izmira i Visokog u svim sferama života.